S obzirom da je bezbednost učenika jedan od prioriteta u radu Policijske uprave u Zaječaru, naši policajci kao i prethodnih godina preduzeli su niz aktivnosti koje imaju za cilj unapređenje njihove sigurnosti. Ovde bih istakao akciju škola koju realizujemo danas, tokom čitavog septembra, oktobra, a po potrebi i kasnije, i tokom koje će biti pojačana kontrola saobraćaja na putevima, ulicama i raskrsnicama u zoni škola, kojima se najčešće kreću učenici pri dolasku u školu i po povratku kući. Pojačane kontrole biće posebno usmjerene na sankcionisanje prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom i nepropuštanje pešaka, posebno đaka na obeleženim pešačkim prelazima. Najveća pažnja biće posvećena prvacima kojima će naši policajci pružiti pomoć na prilazima školama. Ovom prilikom još jednom apelujemo na vozače da se striktno pridržavaju svih propisa, kao i da posebno budu obazrivi kada voze u zonama škola.